Smotra Dečijeg-Slovačkog pozorišta 3x D ove godine ponovo okuplja u ovom mestu male pozorišne stvaraoce iz sredine gde žive Slovaci i predstavlja događaj kome se oni raduju. U konkurenciji je 10 predstava. Dolazim iz Boljevaca, glumim Ljubu i Maju, predstavi. Kakva je predstava? Super. Meni se sviđa, zadovoljna sam kako je ispalo. Ja se zovem Julijana Mihalj, dolazim iz Boljevaca i ovo je, mislim, naša prva predstava ovako u pozorištu. Iz Pilnica sam i danas smo došli da igramo predstavu imenom Njehceme Rezance. Radi se o jednoj princezi koju je došao čas da nađe muža. Imam ulogu kuvarice i ja učim princezu da kuva. Nakon 4 godine Boljevčani se ponovo pojavljuju na festivalu na kome je još kao mala devojčica igrala i njihova rediteljka Jana Toman. Cijela naša predstava je zasnovana na igri dece na rođendanu. Šta se radi? Počeli smo sa ovom predstavom i zainteresovali smo još neki broj dece, tako da ćemo, nadamo se, sljedećoj predstavi imati mnogo više učesnika. Učesnike i goste pozdravio je Goran Jović, predsjednik Skupštine opštine Stara Pazova, a smotru otvorila Ljubuška Lakatoš, predsjednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine, koji je jedan od organizatora uz društvo Heroj Janko Čmelik i Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, a ova smotra spada među 7 manifestacija od nacionalnog značaja za Slovake. Nije to samo pozorište, već oni se tu i druže, stiču nove prijatelje i naravno da ćemo podržati, ali također želim da kažem da ovo finansira i opština Stara Pazova, bez koje naravno ne bismo mogli sve ovo da izvedemo i iznesemo. Pored stručne komisije, sve učesnike ocenjuje i dečiji žiri. Staru Pazovu će u takmičarskom delu predstavljati predstava Hotel Platan učenika škole Heroj Janko Čmelik, dok će u revijalnom nastupiti predstava Muva iz spomenute škole, a na zatvaranju u nedelju Art centar Hleba i igara sa pozorištem Senki So vrednija od zlata.